Za učešće novogodišnjoj reviji kratkog đačkog filma prijavio se veliki broj učenika sa svojim filmovima i na organizatorima je, kako kažu, bio veoma težak zadatak da odaberu po 20 filmića na svaku temu. Ove godine filmovi su snimani na teme informatika, internet, vršnjačko nasilje, ekologija i zaštita životne sredine. Svaki od ovih filmova su toliko vredni što govore o ovim temama iz ugla učenika. Mi odrasli vidimo na svoj način, međutim ako oni nama prikažu kako izgleda vršnjačko nasilje ili šta oni, kako oni vide zaštitu od interneta, na internetu bolje rečeno, onda je to daleko još jače, snažnije. Jeste da učenici u jednom delu nisu imali dovoljno dobru opremu za snimanje, ali poruke su toliko snažne i mi odrasli imamo što šta da vidimo i da učimo čak i od učenika. Prema njegovim rečima, osnovna ideja pokretanja ovog projekta jeste motivisanje osnovaca i srednjoškolaca da rade na sebi i da se bave temama od opšteg društvenog značaja na jedan kreativan i produktivan način. Bilo bi šteta da to ostane samo u bunkeru, jer kad prođe jedna sezona gde dobijemo određeni broj filmova, onda praktično bi ostali u bunkeru. Na ovaj način mi oživljavamo, nudimo našim gledaocima, našim školama da vide ta ostvarenja koja treba da se vide. Ne samo učenici, nego i njihovi nastavnici, roditelji i šire građanstvo. Popov objašnjava da će zbog velike zainteresovanosti učenika revija biti organizovana i na jesen sa nekim novim temama. Revija se završava u petak 20. maja kada će na osnovu glasova publike najbolji filmovi biti nagrađeni, a narednog petka 27. maja organizovat će se završna manifestacija pod nazivom Filmić, na kojoj će biti dodeljene nagrade u 6 kategorija i bit će predstavljena samo najbolje ostvarenja. Za sve projekcije ulaz je besplatan, a revija počinje u 12 časova.